Smatra se da je princ Borživoje, čelnik praškog plemena, između 870. i 890. godine sagradio zamak iznad Vltave i nazvao ga Prag. Danas ovaj grad sa svojim kulturno-istorijskim vrednostima predstavlja najznačajniji turistički centar Češke. Veliki napredak Prag doživljava u vlasti Karla IV. Luksemburškog, kralja Češke i cara Svetog Rimskog carstva. On 1348. godine osniva univerzitet, a 1357. gradi novi most, koji će se dugo zvati Kameni most, a 200 godina unazad dobija ime Karlov most. Zbog brojnih kulturno-istorijskih vrednosti, jezgro Praga je uvršteno u svetsku kulturnu baštinu i pod zaštitom je UNESCO-a. Za mnoge posetioce ovo je neverovatan grad i nosi epitet Zlatni Prag. Marka za ceo svet.